Nakon usvajanja novog IPARD programa, lokalne samouprave mogle bi da konkurišu za bespovratna sredstva do 4 miliona evra kako bi izgradile postrojenja za preradu otpadnih voda. NALED bi im pomogao da se pripreme za učešće na konkursima i sprovođenje javnih nabavki, a na Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je da ovu meru što pre akredituje i otpočne javne pozive i apliciranje za sredstva iz IPARDA 3. Na sednici NALED-ovog Saveza za hranu i poljoprivredu rečeno je da se u Srbiji prečišćava manje od 8% komunalnih otpadnih voda, a do 2040. godine sve lokalne samouprave su dužne da izgrade svoja postrojenja, što zahteva ozbiljne investicije. Novi IPARD program biće zato velika šansa za gradove i opštine da dobiju sredstva kako za prečišćavanje otpadnih voda, tako i za izgradnju puteva, sistema za snabdevanje vodom i druga postrojenja, koje će uz pomoć obnovljivih izvora energije smanjiti nivo zagađenja, pojeftiniti proizvodnju i unaprediti uslove života. Tokom vikenda na području okruga zabeležene su dve saobraćajne nezgode u kojima je jedno lice teže, jedno lakše povređeno, saopšteno je iz policijske uprave u Pirotu. U redovnoj kontroli saobraćaja isključen je jedan vozač koji je upravljao automobilom u stanju teške alkoholisanosti od 1,48 promila alkohola u krvi. Iz policijske uprave apeluju na sve da poštuju saobraćajna pravila i da se ponašaju savesno prema ostalim učesnicima u saobraćaju. Dimitrovgradsko pozorište Hristo Botev učestvovaće na ovogodišnjoj međuokružnoj smotri amaterskih pozorišta koja će biti održana u Lebanu od danas do 25. maja. Dimitrovgradski glumci predstavit će se sutra uveče komadom Orkestar Titanik po tekstu Hrista Bojčeva i u režiji Stojana Mladenovića. U četvrtak će se na istoj smotri predstaviti i dečija scena Dimitrovgradskog teatra komadom Patuljak i sedam snežana po tekstu Stefana Caneva u režiji Borisa Lazarova. U Dimitrovgradu je juče odigran play-off za ulazak u prvu mušku ligu Srbije u stonom tenisu, a učešće u višem rangu takmičenja u narednoj sezoni izborili su stonoteniski klub Caribrod i novosadski klub Akademija 2018. Caribrod je u prvom susretu, koji je trajao 2,5 sata, izborio veoma važnu pobedu protiv Novosadjana. Krajnji rezultat bio je 4-3 za Caribrod, a susret je odlučen posle meča Dublova, gde su za ekipu Caribroda nastupili Radoslav Kotev i Hristo Hristov. U drugom susretu Novosadjani su savladali ekipu Rudara iz Kostolca, a pobednik baraža odlučen je u trećem susretu između Caribroda i Rudara, u kome su Dimitrovgrađani slavili sa 4-2. U meču 27. kola prvenstva zone Istok fudbaleri Balkanskog su u subotu savladali u gostima ekipu OFK Zlota rezultatom 2:1. Prvi pogodak za dimitrovgradsku ekipu postigao je Denis Ivanov, dok je do pobede Balkanski stigao u 91. minutu meča autogolom domaćina. Posle ovog kola Balkanski je i dalje drugi sa 62 osvojena boda iza Đerdapa, koji je sačuvao prednost od 3 boda, savladavši Jedinstvo u Pirotu takođe rezultatom 2:1. U narednom kolu idućeg vikenda Dimitrovgrađani dočekuju upravo Pirotsko Jedinstvo, koje zauzima 5. mesto sa 35 bodova. U 15. kolu Pirotske okružne lige fudbaleri Željuše su u subotu u Pirotu poraženi od ekipe Vladimira Durkovića iz Berilovca rezultatom 3:1. Posle ovog kola Željušani su i dalje na 4. mestu sa 18 bodova, a u narednom kolu dočekuju poslednje plasiranu Mladost iz Poljske Ražane, koja je sakupila 7 bodova. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave praznik posvećen prenosu moštiju Svetog oca Nikolaja Miriklijskog čudotvorca, poznat kao letnji Sveti Nikola. Praznik je poznati kao mladi Sveti Nikola ili Nikolice. Sveta se smatra zaštitnikom mornara, putnika, trgovaca i bankara, a obeležava se i kao kućna slava i imendan. Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i toplo, ali nestabilno, mestimično sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom posle podne. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 9 do 14, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. U Dimitrovgradu sutra pretežno sunčano, tokom dana uz prolazno na oblačenje moguća kratkotrajna kiša, vetar slab istočni i severoistočni, minimalna temperatura 9, maksimalna 23 stepena.